pospremanje. Peppa i George se igraju u sobi sa svojim igračkama. George, igramo se lutkama i dinosaurom. Što je to? Izgleda kao strašno čudovište. Dinosaur. To je dinosaur. Upomoć, upomoć. Tata u dnevnoj sobi čita novine. Mama čita knjigu. Što to njih dvoje izvode? Upomoć, upomoć. Peppa, George, što se događa? Kakva je to galama? O, upomoć! O. Ma što se za Boga događa? Čemu tolika galama? I pogledajte samo taj nered po podu. Netko bi mogao prolaziti tuda i ozlijediti se. Neko već je prolazio tu i ozlijedio se. O, jadni tata. Hajmo, djeco, idemo to malo pospremiti. Ali mama, igramo se lutkicama i dinosaurom. Možete se opet igrati nakon pospremanja. Ali to su sve Georgeove stvari. Zar zbilja? Onda je ovo sigurno jedna od Georgeovih krasnih haljenica. Ne. Dobro, možda je koja od tih stvari moja. Dobro, ja ću pomoći Georgeu pospremati, a mama nek pomogne Peppi. Možemo se natjecati. Dečki protiv cura. Super ideja! Vidjet ćemo tko će brže pospremiti. Priprema, pozor, sad! Ha, mi smo bolji. Ne, niste. Tako. O, što je to? Medo, a ja sam te tražila. Brzo, Peppa, stavi Medu u kutiju za igračke. Tako. Sad ove knjige. Super. Što to imamo ovdje? Dinosaur. Da, tako je. To je knjiga o dinosaurima. To je Georgeova knjiga o dinosaurima. O! To je Tiranosaur Rex. Dinosauresk. Tako je. O, ovo je Brontosaurus. Protosaur. Da. A ovo je Triceratops. Dinosaurus. Jako dobro, George. George jako voli dinosaure. Tata, George, vi ste prestali pospremati. Izgubit ćete u natjecanju. O, da, natjecanje. Hajde, George, stavi to na policu. Tata, ti si jako spor u pospremanju. Mama i ja ćemo pobijediti. Ne, mi ćemo pobijediti. Pobjedili smo. Ne, mi smo. Svi smo pobjedili. Pogledajte kako je soba pospremljena. Hurra! Kakva uredna soba. Bravo za sve nas. Mama, sad kad smo pospremili našu sobu, možemo li se opet igrati lutkama i dinosaurom? Da, možete nastaviti sa igrom. Jupi! A gdje su mi lutke? Gdje je gospodin dinosaur? Tu su. Dinosaur. To je dinosaur! Upomoć! Upomoć! Ajoj, soba je opet u neredu. Pa, ipak je bila na kratko pospremljena.